Oslobađajuća presuda Nasiru Oriću je sramna i tragična, a svaka srpska majka juče je zaplakala. Poručeno je iz Gradske organizacije ratnih vojnih invalida u Zvorniku. Zatraženo je od MUP-a Srpske da u buduće ne učestvuju u akcijama i radnjama tužilaštva BiH i SIPE u privođenju osumnjičenih Srba za navodne ratne zločine. Ako se bude i u buduće ponašalo, borci, građani grada Zvornika će svojim tijelima sve osumnjičene navodno, pod znacima navoda, braniti svojim tijelima i nećemo dozvoliti ni jedan više građanin grada Zvornika i s ove regije da ode u Sarajevo na procesiranje.